Na Đurđevdan u Srbiji je sunčano i toplo. Ipak, uticaj ciklona sa juga Italije ponegde u Sremu, Bačkoj, na zapadu i jugu zemlje može usloviti kratkotrajne popodnevne pljuskove praćene grmljavinom. Bićemo i dalje pod uticajem toplog vazduha koji struji iz Mediterana. U najtoplijem delu dana živa u termometru i do 27 stepeni. 6. majskog dana u Srbiji će biti promenljivo oblačno i toplo, pre podne sa više sunčanih intervala, a popodne u Bačkoj, Sremu, zapadnoj i južnoj Srbiji, povremeno s kišom ili pljuskovima s grmljavinom. Jutarnja temperatura od samo 5 stepeni na jugu do 15 na severu, najviša dnevna od 23 do 27 stepeni.